Ja sam Alfred Vidlic, voditelj Centra za zaštitu od zračenja u Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH. Nalazimo se ispred objekta koji je pominjan u medijima ovih dana, gdje se nalazi radioaktivna kontaminacija. Ovdje je važno napomenuti da je objekat označen i da je treba spriječiti pristup stanovništvu, radnicima koji se nalaze u okolini. Opasnost za zdravlje stanovništva je bila u slučaju da se radnici koji se nalaze okolo uđu u objekat, da bi došlo do ekspozicije iznad dozvoljene granice. Kontaminacija cezijom unutar objekta iznad dozvoljenih granica, neophodno je bilo sanirati je i neophodno je da se izvrši sanacija. Nakon sanacije se objekat treba propustiti na korištenje vlasnika. Opasnost od kontaminacije koja je raspršena unutar hale je za ljude i radnike koji se nalazili u hali. Obzirom da niko ne radi u hali, tako stanje treba zadržati dok se ne sanira tvornička hala. Po sanaciji i po mjerenjima koji inače se provjeri da je uklonjena kontaminacija ispod dozvoljenih granica, hala se može predati na korištenje vlasnika.